Povod za naše današnje okupljanje je završetak 9. sezone Vino Štetiša Lige. Dakle, već 9 godina kompanija Vino Štetiša Osiguranje uspešno sarađuje sa Odbojkaškim savezom Srbije i udruženjem odbojkaških klubova prvih liga. Puno je razloga za današnje slavlje. Naši odbojkaši su nas obradovali brojnim uspesima u prethodnoj sezoni. Spomenula bih neverovatan uspeh kluba Vojvodina Seme i na osvojenom Evropskom Challenge Kupu. Moram posebno da spomenem i pobednike ove sezone Vino Štetiša Lige. To je klub Vizura u ženskoj i klub Crvena Zvezda u muškoj konkurenciji. Tokom svih ovih godina uvodili smo brojne novine u ovu saradnju. 2008. uveli smo nagradu za najboljeg mladog igrača i najbolju mladu igračicu, to je odbojkašicu meseca. Do sad smo nagradili njih 92. Zatim smo 2009. uveli nagradu za najboljeg mladog igrača i igračicu sezone. Njih 12 je dobilo ovo priznanje. 2011. proširili smo saradnju na sponzorstvo Superkupa, a prethodne sezone smo uveli nagradu za najboljeg igrača prvenstva. Naravno, naša saradnja se ne ograničava samo na sponzorstvo. Od Odbojkaške lige 2011. smo pokrenuli projekat u segmentu društveno odgovornog ponašanja, to je Sportski čas ispravi se, i za ove 4 godine, koliko za sad taj projekat traje, obišli smo škole u 30 gradova širom Srbije, animirali smo 5.500 mališana i ono što nas posebno raduje jesu povratne informacije po kojima interesovanje za odbojku u tim gradovima raste za nekih 15% i nadamo se da će isti slučaj biti i posle poslednjeg časa u ovoj sezoni koji će se održati 9. juna u Beogradu.